kao što svi vrlo dobro znate, mi zimi smo veoma aktivni, imamo tu zimsku ciklokros ligu koju je već održavamo 10 godina unazad i koja se pokazala veoma dobro za održavanje forme tokom zimskog perioda. Već ovog vikenda nastavljamo sa 5. trkom zimske lige koja će se održati kod motela Borkovac u Rumi. I tako da ćemo mi nastupiti u najjačem sastavu, dosta smo trenirali, spremni smo i očekujemo dobre rezultate. Zatim sve to u sklopu priprema za održavanje prvenstva Srbije u ciklokrosu koji smo mi organizatori, koji će se održati sljedeći vikend u Šidu na bajkodromu, već svima dobro poznat na Jednoti, koji smo već 2 mjeseca spremamo i uređujemo. I već nekoliko puta su dolazi takmičari sa strane da vide stazu, oduševljeni sa stazom, i u subotu ćemo čak praviti neki kontrolni trening pred državnom prvenstvom zbog dosta velikog interesovanja klubova da dođu da odrade trening na stazi za državno prvenstvo, tako da očekujem i dosta velik broj takmičara 30. januara. Tako da pozivamo i vas i sve oni koji vole ovaj sport dođu da isprate naše najbolje takmičare u Srbiji, ne bili se pokazali u najboljem svjetlu. Nadamo se da će biti dobra organizacija i koliko toliko suvo vrijeme. Zatim sledi jedan period malog 7 dana oporavka i onda sa reprezentacijom većina naših takmičara putuju dole u Crnu Goru u bar 10 dana na pripreme, pa predstoji nam onda od marta prolični dio sezone u mountain bike-u i drumu, tako da skoro, što bi se reklo, nema stajanja.